Portparolka ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova bila je kristalno jasna kada je ironično prokomentarisala reči visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu i bezbednostnu politiku Josepa Borelja o, kako je rekao, glavnom uspehu evropske diplomatije, izrazivši s tim u vezi saučešće Briselu. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj ranije je nazvao zaustavljanje migrantskog talasa iz Belorusije u Evropsku uniju glavnim uspehom evropske diplomatije u 2021. Koliko su onda žalosni poslovi evropske diplomatije, moje saučešće, napisala je Zaharova na Telegram kanalu tim povodom. Migrantska kriza na granici Belorusije sa Letonijom, Litvanijom i Poljskom, kuda su se od početka godine uputili migranti, zaoštrila se 8. novembra. Nekoliko hiljada migranata došlo je do belorusko-poljske granice i ne napušta pograničnu zonu. Predsjednik Belorusije Lukašenko smatra da su za ovu situaciju krive same zapadne zemlje, zbog čijih dejstava ljudi beže od rata, prenose Srbija danas i Sputnik.